neka gorak osjećaj se je među nama. Ovo je tužan osmijeh. Pa sad zavisi na što mislite da je tužan. Ubijena je jedna žena, a mi slavimo 8. marta. U pa onom jeste. Smislu, 8. mart treba slaviti, ali treba poštovati najpre ženu. Poštovati ženu, tačno tako. Tačno tako, treba poštovati ženu, ali šta da radimo, postoje ljudi koji, nažalost, o tome ne razmišljaju, da treba da poštujemo žene, da treba uopšte svi da se poštujemo, ne samo žene. Jel osjećate neko neraspoloženje kod ljudi? Da li se ovaj 8. mart, makar i kroz ovu prodaju, osjeća da su ljudi... Pa osjeća se, možda i zbog toga, možda i zbog besparice, možda da vam definišem tačno... Čuda neki život živi. Da,